Splitska akademija Todorović uz pomoć grada Pirot i sportskog centra i mnogobrojnih sponzora, odnosno prijatelja kluba, organizuje najjači ITF muški turnir u celoj Srbiji za 25.000 dolara nagradni fond. Turnir je počeo u nedelju, odnosno žreb za kvalifikacioni deo turnira se odvio u subotu popodne u 6 sati. Nedelja malo problema sa kišom, to smo prevazišli. Evo drugi dan kvalifikacije, sve protiče u najboljem redu. Piroćanci imaju najbolji mogući tenis u Srbiji u ovom trenutku da gledaju. Igrače ispreko 20 zemalja. Od sutra, od utorka kreće glavni turnir. Tu očekujemo i najbolje mečeve i nadamo se da nećemo imati problema sa kišom, što jedino to može da nas poremeti, odnosno da poremeti program. Koliko takmičara? Ukupno 72, kostur u glavnom turniru je na 32, kvalifikacije 48 učesnika. I imamo parove, odnosno dubl, gde imamo 8 parova. Ozbiljne nagrade? Pa da, tako. Nagrade. 25.000 dolara je ukupan nagradni fond, on se deli ravnomerno prema ostvarenom učinku u glavnom turniru za dubl i glavni single.